Evo, par minuta nakon izlaska sunca, evo, malo sunce viri među ovim oblacima, a ljudi, pogled je fantazija. Moj mali pać, moj mali pać, fleko. Ajoj, ajoj. Eto, to je to što se tiče izlaska sunca za ovo jutro ovaj. Planirao sam mnogo ljepši izlazak sunca, ali šta je tu? Kako sad provjerujem među oblacima. Joj, ljepote. Ko je rumenilo? Idemo sa ovaj zaklju drvnoj platformi. Ovaj, rekonstrukcija ili priprema za korištenje ovaj zimske uslove. Ovo kaže ljudi da jako štipa sve ovdje, da je par stepeni ovaj, na ovom nadmorskoj visini. Ovaj, bit će snijega, nema, bit će snijega. Ajoj. Mo da kaže da je vrijeme, ovaj, baš ono što bi se reklo kao pred snijeg, ono, tiho i ono, malo pecka za ruke, hladnoća, tipa ljubav.